Poslednju probu pred početak prvenstva futbaleri Radničkog će imati u subotu 7. avgusta na gostovanju u Paraćinu. Na konferenciji klubova Srpske lege istok obavljen je žreb za narednu takmičarsku sezonu. U prvom kolu Radnički gostuje Dubočici u Leskovcu 14. avgusta, dok u drugom kolu Beli u nedelju 22. avgusta dočekuju Dinamo iz Vranja. Potom futbaleri Radničkog putuju u Jagodinu gde će se u trećem kolu sastati sa istoimenom ekipom. Ženski rukometni klub Pirot će u novoj sezoni igrati u Super Ligi Srbije. Prozivka igračica zakazana je za utorak 10. avgust u 19 sati na pič terenu pored zatvorenog bazena. Sportski centar Pirot sutra organizuje veliki spust gumama na Nišavi. Staza je mapirana i potpuno je bezbedna za predstojeći događaj. Okupljanje učesnika je u 11 sati ispred zatvorenog bazena. Sportski centar je obezbedio 200 guma za ovaj spust, a učesnici mogu da ponesu i svoje gume. Dolazak do cilja Golemog mosta planiran je za 13 sati. Ovaj 10. pored u sportski događaj organizuje Sportski centar Pirot pod pokroviteljstvom grada Pirota. Sutra će biti odigrana prva utakmica u Kupu grada Pirota. Za grada snage će odmeriti futbalski klubovi Vladimir Durković, Spartak, Senjak, Gnjilan, Napredak, Sloboda, Pobeda, Nišavac i Padež. Ovogodišnji kup grada Pirota otvorit će susret pobede iz Držine i Spartaka iz Prčevca. Meč se igra sutra u 17 sati i 30 minuta u Držini. Izvlačenje parova drugog kola biće u ponedeljak 9. augusta u 18 sati u prostorijama Futbalskog saveza grada Pirota. Finalna utakmica biće će odigrana na slavu grada Pirota Veliku Gospojinu 28. augusta. Kup organizuje Futbalski savez grada Pirota pod pokroviteljstvom Skupštine grada. Futbalerke ženskog futbalskog kluba jedinstvo počele su pripreme za novu sezonu u Prvoj ligi za žene. Ekipa će ostati u istom sastavu ukoliko klub ne napusti Nina Vasov koja je na probi u jednom bugarskom klubu. Cilj je opstanak u ligi, a prvenstvo počinje sredinom septembra.